Ne tako davno, japanska kompanija Sony predstavljala je sinonim za tehnologiju, kao i simbol vrhunskog kvaliteta. Treba vam televizor? Pa molim vas, jedino za Sony vredi dati novac. Šta košta da košta? Pojačalo, video rekorder, tranzistor, ista stvar. Jedino Sony. Ne one jeftine korejske i kineske imitacije. Ali ta su vremena prošla, pa je tako korejski Samsung danas ono što je japanski Sony bio nekad. I zato studiji Sonya morali da smisle nešto novo sa čime bi zaštitu od kupca. Suprotno onome što se možda moglo očekivati, krenuli su u osvajanje tržišta igračkih konzola. Polovinom 90-ih, tačnije 3. decembra 1994. godine, Sony je predstavio konzolu nazvanu PlayStation. Njen tvorac je bio gospodin po imenu Ken Kuratagi, koji je navodno ideju za novi Sony proizvod dobio još krajem 80-ih, dok je gledao svoju ćerku kako se igra na Famicomu, konzoli konkurentske firme Nintendo. Bacio se na posao, a da ga uradio dobro svedoči činjenica da je širom sveta prodato više od 102 miliona PlayStation uređaja. Potom se 4. marta 2000. godine pojavila nova generacija nazvana jednostavno PS2. Nasledniku legendarnog PlayStationa trebalo je nešto manje od 6 godina da premaši cifru od 100 miliona prodatih konzola i prema posljednjim raspoloživim podacima sada je tu negdje na brojici od oko 120 miliona. Iako je PS2 i dalje aktuelan, na tržištu se od 11. novembra 2006. godine može naći treća generacija Sonyjevih igračkih konzola, PlayStation 3. Od svojih prethodnika se između ostalog razlikuje i po tome što ima hard disk u rasponu 20 do 80 GB. Do sada je nešto više od 10 miliona ljudi kupilo taj uređaj i zanimljivo je da je recimo u Japanu samo tokom prvog dana prodato gotovo 82.000 PlayStation 3. U Americi su se kupci tukli u radnje zbog manjeg broja konzola, a zabeležene su i brojne pljačke i pucnjave. Sony PlayStation 3 može da se kupi i kod nas i nema potrebe da se bijete zbog njega. Za razliku od Amerike, ovdje ih ima sasvim dovoljno.